Dobar dan, dame i gospodo. Evo, počinjemo drugi dan našeg rada i sa zadovoljstvom mogu da najavim da će nam prvi učesnik današnjoj konferenciji biti premijer Crne Gore, gospodin Milo Đukanović. Gospodin Đukanović je od prve konferencije naše 2010. godine, pa evo do danas, uvijek pratio našu konferenciju, uvijek učestvovao u njenom radu. Ovoga puta smo se opredijelili obzirom na što je tema konferencije razvojne perspektive Zapadnog Balkana. Opredijelili smo se da govorite danas na temu 10 godina crnogorske nezavisnosti i kroz tih 10 godina kakvi su vaše utisci o razvoju ukupno Zapadnog Balkana, Crne Gore naročito. Dakle, to bi otprilike bila tema. Izvolite, dajem vam riječ. Prije svega, poštovani predsjedniče Privredne komore Crne Gore, dame i gospodo, želim da vas pozdravim u ime vlade Crne Gore i u svoje ime i da izrazim zahvalnost što ste mi ovim pozivom pružili priliku da nastavim saradnju sa ovom konferencijom koja, vjerujem, na uspješan način poslednjih godina artikuliše osnovnu ideju, a to je unapređenje ekonomske saradnje u regionu i na taj način stvaranje dodatne vrijednosti i dodatne konkurentnosti naše regionalne ekonomije u kontekstu naših evropskih i euroatlantskih aspiracija. Hvala vam i na ovoj inovaciji da na ovakav način danas obavimo razgovor. I čini mi se da je nekako logično da počnemo upravo tom temom, imajući u vidu da ove godine obilježavamo 10 godina obnove crnogorske nezavisnosti. Htio ne htio, čovjek tom prilikom mora da se osvrne iza sebe i da pokuša da objektivno ocijeni kako je iskoristio tih 10 godina ili kako je država u ovom slučaju iskoristila tih 10 godina. Ja bih kazao da smo u tih 10 godina uradili jako puno važnog posla za državu, uključujući i onog posla na ekonomskom planu kojim je dominantno zaokupljena vaša konferencija. A ako bih želio da budem još precizniji u saopštavanju ocjene, rekao bih da smo uradili ono što je bilo realno moguće. Da li je to malo ili puno, da kažem, uvijek će biti razlika u sagledavanju da li je čaša dopola puna ili je čaša dopola prazna, ali ja bih kazao da uvijek u tom sagledavanju moramo da pođemo od dvije, da kažem, činjenice ili dvije okolnosti koje po meni treba da opredijele objektivnu ocjenu. Prva okolnost je da imamo jako loše istorijsko nasljeđe u pogledu ekonomskog pa i ukupnog društvenog razvoja regiona u kojem živimo, uključujući Crnu Goru. Nažalost, Crna Gora je, da kažem, bila lošiji dio te priče i sjetit ćemo se svi, nije bilo tako davno, da je bila u krugu manje razvijenih eks-jugoslovenskih republika i da je kao rezultat toga uživala, uslovno rečeno, privilegiju korišćenja fonda za nerazvijena područja iz budžeta nekadašnje zajedničke države. I druga okolnost jeste da sva nerazvijena društva, posebno sva društva u tranziciji, rekao bih, pate od istog problema. To je nedovoljno znanje, nedovoljni kapaciteti da se savladaju svi izazovi sa kojima se ta društva suoče u prvom trenutku kada kreću u te tektonske promjene koje karakterišu društva u tranziciji. Te dvije okolnosti su opredijelile ono što je domet Crne Gore u ovom trenutku. Koliki je zaista taj domet? Kao što sam kazao, to je sada pitanje, da kažem, objektivnosti onoga ko ocjenjuje. Zbog toga primite od starta sa rezervom moje ocjene, jer sam akter tog procesa i logično je da imam dozu subjektivnosti. Ja mislim da je napravljen ozbiljan pomak
u korist ekonomskog i društvenog napretka Crne Gore. Crna Gora je, kao što sam kazao, bila nekada najmanje ili jedna od manje razvijenih ex-jugoslovenskih republika. Danas je prema statističkim podacima najrazvijenija ekonomija Zapadnog Balkana. I to je kada pogledamo sve parametre, od GDP-a per capita do prosječne plate, penzije, visine stranih investicija per capita, zatim kada pogledamo intenzitet investicionog ciklusa, dakle mislim da kada pogledamo one podatke o nivou zaostajanja za evropskim prosječnim standardom, dakle po svim tim parametrima Crna Gora je najrazvijenija ekonomija na Zapadnom Balkanu. Opet da bismo objektivizirali tu sliku, uvijek je važno da pogledamo i njeno naličje. Šta znači biti najrazvijenija ekonomija Zapadnog Balkana? To znači u ovom trenutku imati nešto malo ispod 6.000 GDP per capita. U situaciji kada je taj prosjek u Evropskoj uniji 28.700. Dakle, to valjda riječitije od bilo čega govori gdje smo proveli prethodne vjekove. Dakle, to govori koliko smo zaostali, koliko je, da kažem, pitanje sustizanja razvoja Evrope, pa ne bih rekao prioritetni zadatak svih vlada regiona, nego rekao bih apsolutno jedini zadatak svih vlada, svih odgovornih vlada u regionu. Dakle, mi smo to ipak uradili u 10 godina. E sad, potrebno je još pogledati da li nam je ambijent u kojem smo to radili bio naklonjen. Ja mislim da nije i da smo imali, da kažem, ozbiljne poremećaje u ambijentu i da, nažalost, to i dalje traje. Dakle, pod jedan treba primijetiti da je došlo do ozbiljnih geopolitičkih poremećaja. Mi imamo taj poremećaj prije svega na relaciji istok-zapad, zahvaljujući ukrajinskom problemu. Zatim imamo druge probleme koje je generisalo zahuktavanje rata u Siriji i problemi u tom regionu koji su pokrenuli veliki talas izbjeglica i opet s druge strane stvorili ozbiljne probleme za ekonomiju Evrope i ne samo za ekonomiju, nego za rekao bih, ukupnu politiku i društvenu stvarnost Evrope. I treće, naravno, suočili smo se sa problemom nesigurnosti koji nije karakterisao Evropu u prethodnom periodu. Dakle, nažalost, ono što je bilo najveće dobro Evrope je sada ugroženo. Mi smo kao Evropljani uživali u sigurnosti, u slobodi putovanja, slobodi kretanja. Nažalost, ono što se dogodilo posljednjih nekoliko godina da sa atacima terorističkim na evropske centre je, da kažem, ugrozilo ono što je najvažniji kvalitet života svakog Evropljanina u novom vremenu. I kada kao rezultat svega toga dodamo i Brexit, jeli, kao opomenu da se u samoj strukturi Evrope događaju sve brojniji problemi, dakle, koji su se na početku manifestovali kao financijska, potom kao ekonomska, kasnije kao institucionalna kriza. Dakle, sve to skupa zaista upućuje na zaključak da ambijent za ono što smo uradili u Crnoj Gori u prethodnom periodu i nije bio baš idealan, te da su se možda mogli postići još bolji rezultati, da smo imali povoljniji ambijent nego što smo imali. Također, treba primijetiti da je na globalnom ekonomskom planu bilo puno problema. Dakle, ako pogledamo podatke Međunarodnog monetarnog fonda, na globalnom planu ekonomija je tokom zadnjih 10 godina rasla po stopi od 3,6%, ali dominantno zahvaljujući ekonomskoj ekspanziji azijskih zemalja, dok je, nažalost, evropska ekonomija i ekonomija eurozone bila u ozbiljnoj stagnaciji. Prosjek u tih posljednjih 10 godina i u eurozoni i u Evropi je bio ispod 1%. Što znači da se u takvom ekonomskom ambijentu nije mogla događati neka senzacija ekonomska na Zapadnom Balkanu, pa dakle ni u jednoj ekonomiji Zapadnog Balkana. Dodamo li tu probleme koje smo imali sa niskim cijenama nafte i sa njenim posljedicama, konačno i na globalnom planu sa finansijskom krizom,
koja je pogodila Kinu 15. godine. Dakle, kada sve to pogledamo, onda je, nema nikakve sumnje, to imalo vrlo nepovoljan ambijentalni uticaj na ono što se događalo u regionu Zapadnog Balkana i u Crnoj Gori. Ipak, kao što sam kazao, hajde da onda u ovakvom kontekstu objektiviziramo učinke. Znači, mi smo povećali naš GDP per capita sa, kao što sam kazao, 3500 eura na blizu 6000, dakle za nešto iznad 70%. Povećali smo u tom istom periodu nominalnu platu za 77%, prosječnu platu, realno za 33% u tih 10 godina. Povećali smo prosječnu penziju za 100%. Otvorili smo oko 35.000 novih radnih mjesta. Smanjili smo nezaposlenost, povećali smo stopu aktivnosti stanovništva i povećali smo stopu zaposlenosti. Također treba kazati kada sagledavamo osnovni zadatak, a osnovni zadatak je kako približiti životni standard ljudi na Zapadnom Balkanu životnom standardu Europe, Crna Gora tu također pokazuje jednu dosta dinamičnu konvergenciju. Prije 10 godina kada je Crna Gora postala nezavisna, mi smo bili na 30% evropskog prosjeka u pogledu životnog standarda. To se mjeri GDP-em per capita na paritetu kupovne moći. Danas smo iznad 41%, dakle u 10 godina smo se sa 30 približili na 41 do 42%. Dakle, Crna Gora se dinamično kreće ka tom svom cilju, ali naravno svjestan sam jako dobro da ljudi koji žive u ovoj zemlji kao i u regionu u kojem živimo ne moraju time biti zadovoljni. Prosto, da kažem, čini mi se da se kao ključno pitanje postavlja pitanje inkluzivnosti, da kažem, ili osjećaja da kažem, koristi koje bi bilo svojstveno širem krugu u crnogorskom društvu od onog što se evidentno događa na ekonomskom planu u Crnoj Gori. Sve ovo o čemu sam govorio nema nikakve sumnje da znači napredak u crnogorskoj ekonomiji, ali mislim da u ovih 10 godina još uvijek nismo došli do tačke u kojoj će se, da kažem, ti benefiti osjetiti ravnomjerno i rasprostranjeno kod šire kruga ljudi. Jako je važno pomenuti, i to mi uliva veći optimizam od statistike, da smo mi pokrenuli sva važna pitanja razvoja. Danas u Crnoj Gori se realizuju razvojni projekti o kojima se maštalo prethodnih decenija i vjekova. Danas se gradi autoput kao najskuplji i najvredniji infrastrukturni objekat u Crnoj Gori. Danas se postavlja podmorski kabel prema Italiji koji povezuje naš energetski sistem sa zapadnoevropskim energetskim sistemom. To generiše potrebu za unapređenje prenosnih sistema u regionu, ali i snažno podstiče investicije u proizvodnju električne energije. Danas su pokrenuti u Crnoj Gori pokrenute investicije izgradnje vrijednih turističkih rezorta. Jedan na Luštici vrijedan preko milijardu, drugi na lokalitetu Kumbora, nekadašnje vojne kasarne, vrijedan preko 600 miliona eura, treći Porto Montenegro koji je već potrošio blizu 400 miliona, koji ima još kapacitet da potroši najmanje toliko i koji je već Crnu Goru predstavio kao vodeću nautičku destinaciju kada su u pitanju marine za mega jahte na Mediteranu. Dakle, mislim da se intenzivno mijenja turistički imidž Crne Gore i sa realizacijom tih investicija. Dakle, ja ne pričam o nečemu što tek treba da počne, pričam o onome što je u realizaciji. Sa nastavkom realizacije tih investicija mi imamo ozbiljnu šansu da dostignemo i ono što su ciljevi naše sljedeće etape razvoja. Naš sada najvažniji cilj za naredni period je dinamiziranje ekonomskog rasta. Mi imamo prosjek rasta u Crnoj Gori u zadnjih 10 godina 3,2%,
ali mi imamo kao cilj da dostignemo 4% i da pokušamo da idemo iznad tog, iznad te stope. To je vrlo zahtjevno. Dakle, ekonomista sam kao, pretpostavljam, jedan broj ili veći broj vas. To je vrlo zahtjevno, ali ja mislim da je realno kada je u pitanju Crna Gora. Ako pomenemo samo ove investicije koje sam vam malo prije pomenuo, one generišu ozbiljan rast i to ne trenutno. To su sve investicije koje se realizuju na srednji rok, gdje se novac već troši, gdje ne počinjemo da realizujemo investiciju, nego se investicije zahuktavaju. Tako da, mislim da sve to čini realnom ovu projekciju i time svodim odgovor. Dakle, mislim da se crnogorska ekonomija i ekonomije regiona u narednom periodu suočavaju prije svega sa pitanjem konkurentnosti. Ja mislim da mi imamo ozbiljan problem konkurentnosti naših ekonomija i mislim da nas ka dostizanju višeg nivoa konkurentnosti prije svega vodi obaveza učvršćivanje makroekonomske stabilnosti. Mislim da će to biti dodatni izazov u atmosferi potencijalnog komplikovanja situacije u regionu. Plašim se, znači, da danas imamo lošiju sliku regiona nego prije 7-8 godina. Prije 7-8 godina smo imali potpuno čistu, bistru sliku evropske i euroatlantske integracije čitavog regiona. Ne čini mi se da je danas tako bistra kao što je bila prije 7-8 godina. Što se tiče Crne Gore, ona je sasvim bistra, ali ja sada govorim o regionu, vrlo svjestan koliko malo znači interna stabilnost u regionalnoj konfuziji, znači ne znači ništa. Na tome jako je važno da izbistrimo sliku i pomognemo regionu da nastavi putem evropske i euroatlantske integracije. U takvim uslovima je, kao što sam kazao, važno učvršćivati makroekonomsku stabilnost i podizati konkurentnost. Konkurentnost moramo podizati kroz ozbiljnu posvećenost strukturnim reformama. Mislim da nas i iskustva evropskih ekonomija ili boljih evropskih ekonomija koje su se pozabavile tom temom od izbijanja evropske ekonomske krize upućuju na obavezu pune posvećenosti strukturnim reformama. Kada je Crna Gora u pitanju, to su prije svega naše obaveze u sektoru obrazovanja. Dakle, mislim da tu ne treba otkrivati toplu vodu. Živimo u vremenu u kojem je potpuno jasno da više ni veličina zemlje, ni brojnost populacije nije presudan faktor razvoja, niti je Luksemburg najmnogoljudnija zemlja u Evropi, niti je Singapur najveća zemlja u Aziji, ali jedna i druga imaju zajedničko da su vrlo razvijene zbog toga što su imale dovoljno pameti da svoje institucionalne sisteme postave tako da prikupe sve viškove kapitala iz regiona i sa globalne scene i da to postane akcelerator njihovog ozbiljnog razvoja. Prema tome, Crna Gora, mislim da treba kao mala zemlja da slijedi tu formulu i da pokuša da ozbiljnom posvećenošću institucionalnom razvoju stvara povoljan ambijent za privlačenje kapitala koji će biti generator njenog daljeg ekonomskog razvoja. Evo, to je vrlo opširan odgovor, ali da kažem, nije ni jednostavno sublimirati sve što se trebalo reći na temu šta smo uradili u 10 godina, a pri tome zaista ne previdjeti da ovo nije bilo 10 običnih godina, ne samo u Crnoj Gori, ne samo u regionu, nego mislim prije svega u Evropi i na globalnom planu. Tako smo i koncipirali pitanje. Pa evo, tokom jučerašnjeg dana ovdje je bilo puno riječi o upravo razvijenosti ukupnog regiona, pa pojedinačno svake zemlje regiona, i statistički, ali i od strane naših uvaženih panelista i stručnjaka, analiza, strukturalna analiza svega toga, svih tih podataka koji su statistički. Dakle, zajednički je stav bio juče svih da je region u zaostatku, da ipak region napreduje. Ovako ohrabruje činjenica da je Crna Gora, ako gledamo statistički, kao što ste sami rekli malo prije, imala dinamični rast od ostalih zemalja našeg regiona, da sve probleme koje ste vi sada naglasili, oni su markirani juče, konkurentnost je na niskom nivou, dakle,
ljudski resursi, sistem obrazovanja i tako dalje, sve to juče ovdje tretirano na našim panelima. Puno je bilo riječi oko berlinskog procesa juče, kao nešto što je trebalo da inicira i da pomogne da se infrastruktura, prije svega saobraćajna infrastruktura i druga u regionu, intenzivnije gradi, obzirom da pojedinačno nijedna zemlja ili teško može da realizuje tako velike projekte. Taj berlinski proces je, već su tri konferencije bile, tri godine, iduće godine će biti četvrta u Rimu i to je taj ciklus koji se završava. Kako ste vi zadovoljni sa tim učinjenim kroz berlinski proces i šta očekujete u buduće? Da li će možda biti nastavak tih konferencija i nastavak tih aktivnosti na fonu berlinskog procesa? Mislim da je berlinski proces vrlo dragocijen aneks evropske politike za Zapadni Balkan i mislim da je u ovih nešto duže od dvije godine, bez obzira što pominjemo tri konferencije, treba se prisjetiti da je prva ipak bila u avgustu 2014. Da smo u ovih nešto duže od dvije godine napravili ozbiljan pomak na tom planu. To je dodatno važno ako znamo, makar je takav moj utisak na samoj konferenciji bio, da početna ideja konferencije nije bila ovako sveobuhvatna i da nije ovako duboko ušla u analizu problema na Zapadnom Balkanu, pa iz toga nije ni pretendovala na ovako dubinsku terapiju. Međutim, mislim da smo na samoj konferenciji u Berlinu podstakli, da kažem, potrebu za, da kažem, ozbiljnijom, dodatnom dijagnostikom i samim tim za adekvatnom terapijom. Dakle, mi smo u Berlinu krenuli u priču o potrebi da se unapređuje vladavina prava i da se unapređuje demokratija i tako dalje, ali smo, čini mi se, tek tamo otvorili suštinsko pitanje da li je to moguće uraditi ako ne segnemo do korijen problema. A korijen problema je da sve to što vidimo na površini ipak je Zapadni Balkan tragično ekonomski zaostao za Evropom. I nemoguće je ni jedan od ovih problema riješiti ukoliko ne pokušamo da damo odgovor na uzroke ekonomskog zaostajanja Zapadnog Balkana. I to nas je dalje logično dovelo opet do slova A u toj azbuci, a to je pitanje infrastrukture. Slova A, ali i najtežeg problema, jer kao što znamo, taj se problem ne može riješiti domaćim snagama. Pokušala je Hrvatska da rešava pitanje svoje bolje saobraćajne povezanosti sa Zapadnom Evropom, pa taj posao nije dovršila, a u mnogo je boljem stanju njena ekonomija u odnosu na sve druge ekonomije u našem regionu. Prema tome, problem infrastrukturne nepovezanosti Balkana unutar sebe i nepovezanosti sa Evropom je, rekao bih, ključni problem ili ključni uslov, bolje kažemo, savladavanja problema ekonomske zaostalosti Zapadnog Balkana za Evropom. Bez rešavanja tog pitanja nerešiv je problem dubokog jaza ekonomske zaostalosti Zapadnog Balkana za Evropom. A kao što sam već kazao, taj problem se ne može riješiti domaćim snagama. Idem dalje u dijagnostici i u opisu ovog problema. Ja mislim da je nerazvijena infrastruktura u svim drugim evropskim regionima uslov razvoja, logično. A na Zapadnom Balkanu ona je uslov stabilnosti, ne samo razvoja. Jer ja mislim da se najveći dio naših problema na Zapadnom Balkanu tako frekventno ponavlja. Dakle, a prije svega problema koji se tiču nestabilnosti, upravo kao posledica nedovoljnog međusobnog poznavanja, nedovoljne međusobne saradnje, što je u najvećoj mjeri generisano upravo nekvalitetnom infrastrukturom koja u značajnoj mjeri limitira našu saradnju, pa time i međusobno upoznavanje. Dakle, da ne odem preduboko, valjda se svako od nas ponekad zapitao kako to da vjekovima živimo jedni pored drugih, da ne govorim ni o jednoj državi u našem regionu, ni o jednom narodu. Kako to da vjekovima živimo jedni pored drugih, a da se tako nepopravljivo prije doživljavamo kao
drugačiji, od čije različitosti se treba plašiti, nego što se doživljavamo kao različiti, što doprinosi našem zajedničkom bogatstvu. I zašto svakih 30 ili 40 godina imamo istu potrebu da tu različitost istrijebimo kroz etnička i druga raščišćavanja? Jesmo se zapitali nekada zašto je to tako? Jesmo se zapitali kako to da države žive jedna pored drugih, a kada biste napravili anketu u tim državama koliko je građana iz jedne države bilo na prostoru druge, vjerujem da bi se brojčanik zaustavio na možda par stotina ljudi koji su se međusobno posjetili. Smo se zapitali zašto je to tako. E, dakle, ako se ne zapitamo i ako ne krenemo u rješavanje temeljnog uzroka, nećemo doći ni do onog što nam je cilj bolje vladavine prava. Nećemo doći, jer to je ipak izvedeno iz onog što se mora prethodno riješiti. A ovo se ne može prethodno riješiti ukoliko ne unaprijedimo infrastrukturu. Malo čas sam u pripremi ovog sastanka sjedio sa mojim prijateljima iz Makedonije, pa smo zajedno konstatovali kako je tragično nizak nivo ekonomske saradnje između inače prijateljskih država, kakve su Crna Gora i Makedonija, koje nisu prekidale nikada svoje prijateljstvo ni u onim godinama u kojima je bilo poljuljana, saradnja na prostoru ex Jugoslavije 90. godina. Ali dakle, to ne znači da imamo ekonomsku saradnju. Nemamo. A imamo potpisanu CEFTA, CEFTA sporazuma, imamo Crna Gora je članica Svjetske trgovinske organizacije, tako dalje, pa ipak imamo ozbiljan problem. Znači, ja mislim da je, zadržao sam se možda, gospodine predsjedniče, na ovom pitanju, ja mislim da nam berlinski proces nudi tu jednu novu šansu. Ja neću da kažem koliko je ona izgledna u ovom trenutku, ali evo, dugo sam u evropskoj politici i čini mi se da se kroz berlinski proces otišlo do sada najkonkretnije u artikulisanju takve šanse za Zapadni Balkan. Hoćemo li iskoristiti mi i hoće li Evropa biti u uslovima ozbiljnih problema sa kojima se sama suočava istrajna u doradi te ponude, hajde da vidimo. U velikoj mjeri će to zavisiti od nas, od naše sposobnosti da obavimo one poslove na našem prostoru i kroz međusobnu saradnju koja će na neki način dodatno izvršiti pressing prema Evropskoj uniji da ispuni svoju obavezu prema zemljama Zapadnog Balkana. Čini mi se da taj novi kvalitet koji donosi berlinski proces je za nas najvažniji. Ja mislim da će nam on pomoći da bolje sarađujemo, da učvrstimo svoju stabilnost, da bolje počnemo da ekonomski sarađujemo, trgujemo, valorizujemo svoje zajedničke potencijale i da brže otvaramo evropsku perspektivu svim zemljama Zapadnog Balkana. Dakle, ne spadam u one koji nas lijepo afirmišu sve što se događa ni u Evropskoj uniji ni u NATO-u. Nisam od tih slijepaca apologeta, nego vrlo otvorenih očiju gledam i na prednosti i na slabosti. Ali nemam nikakvu dilemu. Dakle, možda neki drugi region u Evropi ima realnu alternativu da razmišlja ili ima mogućnost da razmišlja o nekom svom drugačijem putu u budućnost. Zapadni Balkan je svoje alternative pogubio kroz ove vijekove zaostajanja zbog kojih je danas najrazvijenija ekonomija Zapadnog Balkana na 5800 eura GDP-a per capita. Sa svim slabostima koje vidimo u Evropi, koje treba da otklanjamo, svi kao Evropljani, Zapadni Balkan mora da hrli ka evropskoj integraciji. Hrli. Znači, mi moramo da budemo najinicijativniji, da se nastavi proces ujedinjenja Evrope i da sve zemlje Zapadnog Balkana pronađu svoje mjesto u ujedinjenoj Evropi. I drugo, mislim, i time završavam, da je jako važna ova inicijativa koja je zapravo finalno artikulisana iz Pariza sa trećeg samita Zapadnog Balkana u okviru berlinskog procesa, to je ova regionalna konferencija za kancelarija za aktivnosti mladih. Mislim da to treba da nam pomogne da brže prevazilazimo ovaj problem o kojem sam djelimično govorio u odgovoru na prvo pitanje, a to je nedovoljno znanje. Znate, kada pogledamo danas, rekao bih, ne samo crnogorske, nego regionalne probleme, vjerujem da ćemo doći do zaključka da imamo, da imamo,
da kažem, par sistemskih deficita i mnogo izvedenih, ali temeljni deficit svih zapadno-balkanskih društava je nedovoljno znanje. Nedovoljno znanje. I to možemo, naravno, i moramo da prevazilazimo kroz reformu obrazovanja, ali mislim da nam inicijative poput regionalne kancelarije za aktivnost mladih i dakle, stvaranje uslova da mlada, da kažem, primarno solidno obrazovana generacija iz našeg regiona dobije bolje šanse da dogradi to svoje znanje kroz razmjenu, kroz veću mobilnost, prije svega prema najrazvijenijim zemljama Europske unije, je ogromna šansa koju ne bi trebalo propustiti, jer mislim da bez tog impulsa će, da kažem, svi naši napori na planu ubrzanja našeg razvoja biti desetkovani. Dobro, bez svake sumnje, i ovdje je bilo riječi juče vezano za perspektive Balkana u tom pravcu integracionom prema Europskoj uniji, da praktično se svi slažu da bukvalno alternative nema. Ali ja vas pitam kako se procjenjuje, obzirom na krizu koja je definitivno zahvatila Evropu i kroz Brexit, a također i kroz, koju ste i pomenuli, i kroz migrantsku krizu, ekonomska kriza koja još uvijek traje, koliko je Evropa raspoložena prema Zapadnom Balkanu u tim integracionim procesima i da li će se oni intenzivno nastaviti kako je to i do sad bilo? Ja mislim da je to zapravo dio ključnog pitanja, a time govorim da ključno pitanje nije da li na Zapadnom Balkanu danas vidimo da je evropska budućnost naša jedina ozbiljna opcija. Ja mislim da vidimo, bez obzira što se u pojedinim trenucima i u Crnoj Gori i na drugim regionalnim adresama može učiniti da se taj pogled zamagli. Ne, ja mislim da je jako važno da sve vlade u regionu nemaju nikakve dileme, da je evropski put razvoja put bez alternative za zemlje Zapadnog Balkana. Ali time, ponavljam, dolazimo do ključnog pitanja. To je kako to danas vidi Evropa. To je ključno pitanje. Dakle, nije danas problem da li Evropa ima dobru politiku za Zapadni Balkan. Ključno pitanje je da li Evropa ima dobru politiku za sebe. I mi danas moramo da razmišljamo ne kao Zapadni Balkanci koji sa čežnjom gledaju na evropski kvalitet života, nego moramo da razmišljamo kao Evropljani. Mi smo dio evropske kulture, dio evropske civilizacije. Osnovno je pitanje da li mi to iz tog prvog lica množine imamo dovoljno pameti, dovoljno samopoštovanja, dovoljno kreativnosti da doprinosemo artikulaciji evropske politike za budućnost svih nas. Plašim se da tu također, da kažem, ima evidentnih posljedica kriza o kojima sam govorio. Dakle, ne podcjenjujem krize. Evropa se tokom posljednjih nekoliko godina možda suočila sa najkomplikovanijim krizama od njenog postanka do danas. I mogu svakako da razumijem da u menadžiranju svim tim krizama politika proširenja ne mora biti na vrhu agende evropske politike. Ali plašim se samo da u tom menadžiranju ne izgubimo ono što je rekao bih, strategija, što je strateški pogled. Nema nikakve sumnje da je evropska arhitektura, to smo vidjeli i na primjeru Grčke i na primjeru nekih drugih zemalja i kriza koje su se pojavile, da je evropska arhitektura pokazala određene slabosti. Ali bilo bi potpuno naopako zbog toga žrtvovati ideju. Znači, treba promijeniti arhitekturu, treba otkloniti slabosti, ali ostati privržen osnovnoj ideji Ujedinjene Europe. Zagubi li se negdje ta ideja? Dakle, siguran sam da ćemo svi kao Evropljani biti gubitnici. Može neko biti u zabludi da će biti manje gubitnik od onog drugog i možda bi bio kasnije gubitnik od nekog drugog, ali nema nikakve sumnje da bi svi bili gubitnici zato što bi potpuno izgubili konkurentnost na globalnoj sceni. Tako da Brexit, naravno, treba prihvatiti kao realnost. Velika Britanija je u datom trenutku
odlučila tako koje je odlučila i tu odluku treba poštovati. To je tekovina Evrope. Svaka zemlja ima pravo da donese odluku o svojoj budućnosti, tako da to treba poštovati. Ali, s druge strane, ne dozvoliti da se, da kažem, ta odluka, koliko god ona bila dobra ili loša, da kažem, po automatizmu prenosi kao generalno, kao univerzalno važeće iskustvo ili pravilo za druge evropske države i narode. Apsolutno sam ubijeđen da je budućnost Evrope u njenom daljem ujedinjenju, u otklanjanju slabosti koje su uočene u Evropi, ali dakle u daljem snaženju evropske ideje sa ciljem da na taj način Evropu kao zajednički dom učinimo konkurentnom na globalnoj sceni. I mislim da sve što se događa i što smo recimo u crnogorskom iskustvu mogli da osjetimo poslednjih par mjeseci, posebno povodom parlamentarnih izbora, ozbiljno upućuje da ne bismo smjeli sebi dozvoliti taj previd. Dakle, mi smo na crnogorskom iskustvu vidjeli sada najočigledniji sukob istoka i zapada. Sukob istočnog i zapadnog sistema vrijednosti. Dakle, zahvaljujući krizi koja je pogodila Evropu, čini mi se da je danas vaskrsnuo, neopravdano vaskrsnuo, neutemeljeno vaskrsnula ideja nuđenja alternative u onome što je istočni sistem vrijednosti. I dok bi se možda to moglo prodati na nekom drugom tržištu, na našem tržištu, teško, jer se opet vraćam na onih 5.800 eura. Zašto smo mi na 5.800 eura? Zato što smo lutali van evropskim, balkanskim bespućima. I zato što smo željeli da kreiramo neki put mimo onog puta kojeg je trasirala Evropa, koja je na tom putu došla do onog prosjeka od 28,7 hiljada. Prema tome, treba zaustaviti balkanska autistična lutanja. Treba Balkan usmjeriti tamo gdje mu je prirodno stanište, a to je evropski krug vrijednosti, evropski sistem vrijednosti. Mislim da smo u Crnoj Gori na tom planu napravili dosta, imajući u vidu, a kažem, neko istorijsko iskustvo i neku vrstu ideološke rigidnosti koja je svojstvena Crnogorcima. Mislim da smo u ovih 10 godina zapravo napravili ozbiljan pomak, ozbiljan zaokret i da je Crna Gora, zahvaljujući prihvatanju tog sistema vrijednosti, danas na vratima NATO-a. To je najbolja potvrda da smo mi napravili odličan posao na usvajanju tog sistema vrijednosti. Nije nam niko poklonio pozivnicu za NATO, nego smo vrlo, vrlo strogo ocjenjivani kroz sve etape našeg napretka na tom planu. I drugo, nije taj posao u našoj kući niko drugi obavio, do mi. Mi smo ga obavili kao građani Crne Gore. Dakle, mi smo na neki način promijenili misaonu matricu. Mi smo počeli da uređujemo svoj život u skladu sa standardima koji su svojstveni zapadno-evropskom civilizacijskom krugu. To je jako važno. Zato mislim da smo bili sada u ovoj prilici, dakle, povodom parlamentarnih izbora, da vidimo kako se sada agresivno nudi staro i kako se pokušava ne samo Crna Gora, nego Zapadni Balkan odvratiti od svog prirodnog evropskog puta razvoja. I to ne moramo samo gledati na prostoru Zapadnog Balkana, to možemo da vidimo gdje god hoćete u Evropi. Imali smo priliku da prije neki dan čujemo kako je Rusija upletena u američki izborni proces. A vjerovatno bi o tome svaka evropska zemlja mogla još ozbiljnije i iskustvenije posvjedočiti od same Amerike. Prema tome, o čemu se ovdje radi? Radi se o pokušaju da se uruši evropski sistem vrijednosti. Iako Evropa to blagovremeno ne prepozna, iako ne zaštiti svoj sistem vrijednosti, onda, znate, onda smo svi u problemu. Onda smo svi u problemu. Neka bude pretenciozno, ali ću vrlo, vrlo, vrlo reći sa tim rizikom. Ja mislim da niko izvan Crne Gore, pa ni dobar dio Crne Gore, nije prepoznao o čemu se zapravo ovdje radilo 16. oktobra na parlamentarnim izborima. Svi su mislili da se bira vlast u Crnoj Gori. Ja mislim da se vodila borba za evropsku perspektivu, ne Crne Gore, nego Zapadnog Balkana.
I mogao bih vam to sada vrlo utemeljeno elaborirati analizom jedne po jedne države u našem okruženju. Jedne po jedne države u našem okruženju. Da bih vam izveo kao zaključak da je ta malena Crna Gora, naoko beznačajna i po teritoriji, po broju stanovnika itd., da je pala i da je poklekla pod pritiskom ogromnim kojim je bila izložena. Dakle, i da je neko mogao da sebi zakači još jednu medalju zbog toga što je poslao poruku Evropi i Americi da se ne mogu širiti na Zapadnom Balkanu mimo saglasnosti iz formule hladnoratovskog perioda. Znate, ja neću da kažem izričito da bi to bio kraj evropske perspektive Zapadnog Balkana, ali hoću da vam kažem da bi perspektiva, evropska perspektiva Zapadnog Balkana bila neuporedivo teže dostižna. I evo da, neka to bude pretenciozno shvaćeno, ali neće dugo vremena proći. Doći ćemo mi svi zajedno do toga zaključka. I ne pominjem ja sad to zato što ovdje treba nekome odavati priznanje, nego da bismo makar sa zakašnjenjem prepoznali o kakvoj se borbi danas radi. Da je ovo opasan, agresivan, mogu slobodno reći brutalan napor da se uruši evropski sistem vrijednosti i da mu se kao alternativa ponudi magla. Magla koje se Zapadni Balkan nagutao puno tokom svoje istorije. I sada moramo se zahvaliti i odbaciti tu maglu i kazati da moramo odlučno da nastavimo putem evropske integracije. I time definitivno završavam. Jako je važno, gospodine predsjedniče, u odgovoru na vaše pitanje, da o tome postoji potpuno utemeljena svijest u Evropskoj uniji. Jer ja mislim da će i integracija Zapadnog Balkana i proces ujedinjenja Evrope, time i proces stabilnosti i konkurentnosti Evrope, zavisiti prevashodno od toga. Ne od toga koliko smo mi na Zapadnom Balkanu tome posvećeni, nego koliko je Evropa, današnja Evropska unija, svjesna problema sa kojim se suočava, odlučna da se izbori za svoj sistem vrijednosti i odlučna da ujedini savremenu Evropu i na taj način je učini konkurentno na globalnoj sceni. Na konferenciji par teza o pokušaju i planiranju terorističkog napada u Crnoj Gori. Mene zanima kako vi reagujete na ocjene u dijelu javnosti koji kažu da je pokušaj i planiranje terorističkog napada montiran proces i da je riječ o navodnoj obmani. Već sam komentarisao prije neki dan za crnogorske medije tu praksu. Plašim se da je u pitanju praksa koja je uzela maha ne samo u našoj javnosti, dominantno generisana radom naše medijske zajednice, nego nešto što je čini mi se svojstveno regionu u cjelini. Nažalost, tragične cijene takve prakse smo već vidjeli u Srbiji, gdje se, da kažem, zahvaljujući pomoći koju je takvo pisanje donijelo organizatorima i realizatorima terorističkih akata, bilo omogućeno da se ubije premijer Srbije. Dakle, to je nešto što je definitivno posljedica prije svega nedovoljne profesionalnosti i nedovoljne odgovornosti jednog dijela naše javnosti koja bi morala biti sa dodatnim senzibilitetom i sa dodatnom odgovornošću imajući u vidu iskušenja kroz koja naš region prolazi. Dakle, mislim prije svega zaista na ulogu medija koji nažalost vrlo često namjerno ili nenamjerno sebe stavljaju u ulogu pomagača organizatora kriminalnih djelatnosti i organizatora terorističkih akata. Dakle, ukoliko neko pronađe da nasuprot oficijelnim ocjenama državnih organa Crne Gore i državnih organa Srbije i dalje priču o konobarima, kuvarima i ostalima pokušavajući da na taj način karikira ono što su nalazi nadležnih državnih organa, zna on to ili ne zna, želio to da vidi ili ne želio. On sebe objektivno svrstava na poziciju pomagača, izvršioca najgnusnijih terorističkih akata. Dakle, zato mislim da bi bilo dobro da se mediji prije svega i u Crnoj Gori ovim povodom, ali rekao bih i u regionu ukupno, ozbiljnije pozabave svojom ulogom i ozbiljnije pozabave pitanjem svoje odgovornosti za
realizaciju onoga što načelno, verbalno vrlo podržavaju. Vrlo su kritični prema vladama kada je u pitanju kvalitet vladavine prava i ja ih u tome i razumijem i podržavam, jer nema potrebe nikog ubjeđivati da je vladavina prava u regionu nedovoljna i da je treba unapređivati. Ali kada krenete da je unapređujete i kada krenete da iskorjenjujete najgori dio problema koji ugrožavaju vladavinu prava, a to je kriminalna djelatnost, to je mafijaško djelovanje i to su teroristički akti, onda se suočite sa, da kažem, ovakvom ulogom pojedinih medija koji, da kažem, objektivno zaista doprinose tome da se ti problemi ne rješavaju, da se ti slučajevi ne rasvjetljavaju do kraja i da se ne pošalje jasna poruka svima koji u tome učestvuju da će država biti rigorozna u zaštiti svojih interesa i interesa svojih građana. Može, samo polako. Rezultati, izborni rezultati na izborima lokalnim u Budvi nas najviše interesuju, naravno iz Budve, pa možete li to da nam komentarišete? Nema potrebe nikakvog, za nikakvim komentarom. Javnost Budve je uzvratila svim ponuđačima izbornog programa za budućnost Budve svojim raspoloženjem. Dakle, kao demokratska partija mi to prihvatamo kao neprikosnovenu volju građana Budve i bit će onako kako građani Budve žele. Dakle, mi smo ostvarili i dalje dobar rezultat, ubjedljivo najbolji od svih naših konkurenata. Može se i finalno pokazati da to bude nedovoljno za konstituisanje lokalne vlasti. Ako to bude tako, neka je srećan građanima Budve izbor u koji oni više vjeruju u ovom trenutku nego nam. Da li smo mi imali u prethodnom periodu grešaka? Jesmo. Da li smo ih skrivali? Nijesmo. Jesmo li o tome razgovarali otvoreno? Jesmo. Jesmo li pokazali spremnost da ih otklonimo? Jesmo. To je sve što smo mogli da uradimo. Ali ako je to nedovoljno, pa se više vjeruje nekoj drugoj ponudi, ponavljam, nema ništa drugo, da kažem, do srećan izbor i najbolje želje da Budva u sljedećem četvrogodištu doživi onakav prosperitet kakav objektivno može i od kojeg bi država Crna Gora mogla imati samo korist. Gospodine Đukanoviću, u regiji se puno priča, osim o danu izbora i vašoj odluci da mandatar sastanove vlade bude gospodin Marković, da li je to vaša priprema za predsjedniče izbora 2018? Da, vidio sam i rekao bih opet ništa neočekivano i ništa neuobičajeno. Mnogo se špekuliše i pokušava jedna, ja bih rekao, logična i manje više očekivana odluka zaviti u veo neke misterije i mnogo se pokušavaju dokučiti neki tajni motivi kojih nema. Govori se o mom povlačenju, pa se onda ispituju razlozi zbog kojih sam se povukao. Dakle, nisam se povukao nijotkuda. Ja sam i dalje predsjednik Demokratske partije socijalista, završio sam mandat premijera, ne prvi nego sedmi, i odlučio se ne kandidujem za osmi. Da nema nikakvog povlačenja i nema potrebe ni za kakve misterije, ni za kakve, ako bi potpuno neodgovorne pretpostavke. Ja sam završio mandat i odlučio iz meni znanih razloga da se ne kandidujem za novu poziciju, za ponovnu funkciju premijera. Već sam predložio čovjeka koji po mom sudu to može da obavi ne manje kvalitetno nego što sam ja to radio i uvjerenje sam da će vrijeme koje je pred nama apsolutno potvrditi ispravnost takve odluke. U ovom trenutku zaista nemam nikakvih planova, vjerujte mi, sem da se prije svega dobro odmorim i naspavam. Predsjednički izbori su 2018. Znate, prije svega Bože daj dobrog zdravlja, a onda ćemo do 2018. vidjeti šta je najbolje za Crnu Goru. Dakle, ne postoje neki skriveni razlozi za te vaše odluke, niti je riječ, kako smo to recimo sinoć čuli od predsjednika SDP-a, da vi na taj način želite da žrtvujete nekog drugog? To sam kazao da prisustvujemo, rekao bih, vrlo neodgovornome, vrlo politikanskom, vrlo jeftinom, vrlo prizemnom, vrlo prostom špekulisanju i iznošenju pretpostavki i od strane određenih medijskih, ali i od strane određenih političkih krugova. Dakle, zaista treba čovjek da sebe ozbiljno unizi da bi dozvolio da uđe u komentare onoga što saopštava predsjednik SDP. Dakle, očigledno to više nikome nije važno.
odnosno možda je jedino njemu važno, da bi na taj način čuvao svoju lažnu predstavu o svojoj važnosti. I važno je možda djelimično još i Demokratskom frontu, zbog toga što ga u ovom trenutku koristi kao trojanskog konja na anticrnogorskoj platformi. Dakle, zbog toga je to danas važno samo tom krugu ljudi, a nikome iole ozbiljnom i odgovornom to nije važno. Prema tome, šta misli Ranko Krivokapić danas o tome, vjerujte mi da me uopšte zaista ne dotiče. I kao što sam vam malo čas kazao, ne samo da me ne zanima šta on misli, nego prosto samo pokušavam da otrežnjujuće logički upozorim, nemojte da špekulišemo i pretpostavljamo tamo gdje mjesto špekulacijama i pretpostavkama nema. Nije se ništa dogodilo do moje odluke posle 7 mandata. Vrlo često su me predstavnici medijske zajednice upravo upozoravali da je 7 mandata premnogo i tu sam saglasan s njima. Ništa se nije dogodilo nego to da nisam želio 8. A sad izgleda to problem. Sad se tu grčevito traga da se pronađe skriveni razlog. Nema. Žaba tragate, nema. Odjeci iz Evrope, koliki, kakvi? Odjeci iz Evrope odlični. Prije svega odjeci iz Evrope su afirmacija crnogorskog izbornog procesa, afirmacija crnogorske sposobnosti da zaštiti svoju stabilnost i da potvrdi odlučnost da ide evropskim putem i apsolutno povjerenje Evrope prema vladajućoj koaliciji da će znati da povuče adekvatne poteze koji će sada biti ubjedljiva realizacija ovakvog nauma. Tako da nema kao ni do sada nikakve namjere iz Evrope da se upliću u kadrovanje po Crnoj Gori. Znači, njihovo povjerenje prema nama da ćemo mi znati šta je za nas najbolje. Ako smo mi kao vladajuća partija, vjerujem da će se to usaglasiti u najkraćem roku i u vladajućoj koaliciji, smatrali da će to biti vlada koju će provoditi Duško Marković, dakle, apsolutno partnersko povjerenje iz Evrope da treba da idemo tim putem i da ostvarimo svoje planove. A planovi su da u roku od nekoliko mjeseci formalizujemo članstvo u NATO i da tokom sljedećeg mandata završimo pregovore sa Evropskom unijom. Hvala. Izvinite, nisam... Izvolite. Pa znate, tokom svih sličnih trenutaka do sada je uvijek bio neki razlog zbog koga su me ljudi koji su bili protivnici mog povlačenja upozoravali da baš to nije trenutak. Ne bih želio da podcijenim složenost ovog trenutka, ali dozvolite da ipak, da kažem, najkraće odgovorim na dilemu koju ste otvorili. Ja mislim da, pored složenosti, ovaj trenutak nedvosmisleno nudi i dokaze da je Crna Gora ne samo obnovila nezavisnost, nego da je znala zašto želi da bude nezavisna, a to je da napravi zaokret ka evropskom sistemu vrijednosti, da ga je napravila, da je obavila odličan posao i da je kao rezultat dobila satisfakciju pozivom za članstvo u NATO. Malo čas sam na konferenciji rekao, to nam niko nije poklonio i to možete sigurno i sami svjedočiti da nema nikakvog gledanja kroz prste ni sa evropskih ni sa euroatlantskih adresa. Morali smo ozbiljan posao završiti. Završili smo. Bili smo na probi 16. oktobra. Da li će nam javnost dati novu potvrdu i novo povjerenje da nastavimo tim putem? Dalo nam je. Dakle, zaista smo na nekoliko mjeseci, kao što sam kazao, od formalizacije članstva u NATO, dakle i ostvarivanja, finalnog ostvarivanja prvog cilja. Meni se čini da je to to. Danas, zbog tih nekoliko mjeseci, ulaziti u 8. mandat, da bih posle nekoliko mjeseci se povlačio, kakvih je predloga bilo, da bih se povlačio, bilo bi neodgovorno prema onima koji treba da se ozbiljno pripreme za četvorogodišnje vršenje izvršne vlasti. Ja zaista mislim da smo povukli pravi potez, da smo dali povjerenje pravim ljudima i ubijeđen sam da ta promjena na čelu vlade ničim neće ugroziti ono što je, da kažem, prioritetan cilj Crne Gore u ovom trenutku, to je formalizacija našeg članstva u NATO. Ja mislim da će otpori prema tome biti onakvi kakve smo vidjeli,
i u domaćoj i inostranoj javnosti, kogod bio na čelu vlade, ali da će naspram njih biti i naša nepokolebljiva odlučnost da ostvarimo svoje ciljeve zbog uvjerenja da se jedino tako garantuje stabilnost i dinamičan ekonomski i demokratski razvoj naše zajednice. Da? Još ću da razmislim. Kao što sam kazao, kao što nisam razmišljao o intenzitetu mog daljeg političkog angažmana, nisam razmišljao ni o alternativi. Znate, prije 10 godina sam imao jasnu sliku, ali sam tada bio 10 godina mlađi. Danas, 10 godina kasnije, mislim da mi je potrebno prvo da se odmorim pa da razmislim što dalje.